Nakon perioda u kojem blago rečeno nisu bili u centru pažnje, zahvaljujući saradnji sa studentom, želje je da se intenzivira rad sa mlađim selekcijama Metalca. Na čelu projekta nalazi se Vladimir Panić, bivši košarkaš kluba, koji se latio posle i formirao selekciju sa željom da dođe do što boljih rezultata, ali radi sa momcima koji bi u budućnosti mogli da dobiju priliku u seniorskom sastavu. Metalac stvarno dugi niz godina nije imao mlađe kategorije. Ove godine smo uz pomoć puno ljudi oformili neku selekciju koju će mahom činiti kadetska ekipa. Ta selekcija će igrati kvalifikaciju za jedinstvenu ligu, regionalnu ligu, igrat će juniorsku ligu. To u stvari čine najbolji momci 2007. i 2008. godišta. Njih smo dali onako ozbiljne akcije, jer po mom nekom mišljenju oni imaju svetlu budućnost, ima stvarno neki momaka koji zavrednju ozbiljniju pažnju, tako da ćemo se potruditi da oni postanu ipak neki igrači. Također smo ih petoricu bacili s pomoć trenera i svih klubu petorice igrača, to godišće smo bacili u prvi tim i oni su faktički protinci i nastavili da rade sa prvim timom kao protinci. Kroz bogatu karijeru Panić imao priliku da se uveri kako pojedini sistemi funkcionišu u našoj zemlji i inostranstvu, a nada se da će saradnja s ostalim klubovima u gradu omogućiti momcima adekvatan razvoj. Bez ozbiljne selekcije nema ozbiljnog tima, bez ozbiljne selekcije nema ozbiljnih igrača. Znači, Metalac kao vodeći klub u gradu mora biti nosio takvog nekog projekta. Po meni su to zadnja granica su kadetska selekcija, jer sve preko kadeta po meni je već kasno, jer oni izlazak godina kadeta po meni mora kucati na vrata prvog tima, kao što je u ovom trenutku slučaj. Znači, okupili smo se, imamo podršku košarkaškog kluba Student, kojima ostvarili smo neku ozbiljniju saradnju, također košarkaški klub Phoenix nam je dao igrače, pokušat ćemo i sa ostalima. Ali cilj je svako da najbolji igrači budu u košarkaškom klubu Metalac, jer bez košarkaškog kluba Metalac nema igrača ovaj. To bi trebalo svima bude jasno. Da nakon turbulentnih dešavanja koje su obeležila početak avgusta i seniorski tim čekaju bolji dani, potvrđuje i sportski direktor Milutin Kačarević, koji pronalazi nova rješenja na tržištu. Doveli smo nekoliko dobrih domaćih igrača koji nisu skupi igrači, a koji sigurno će nekim svojim iskustvom pomoći ekipi u toku ove sezone. Angažovali smo i tri strana igrača, tako da jer tržište jednostavno diktiralo da moramo dovesti igrače iz inostranstva da bi bili konkurentni u toku sezone. Tako da očekujem da ćemo imati dobru ekipu. Saša Milićević će nastaviti da radi sa prvim timom. Ambicije su sigurno da budemo tu između 5. i 10. mjesta. Mislim da ekipa ima taj kvalitet. Nedostaje nam još jedan visoki igrač centar kojeg ćemo angažovati, ja se nadam, naravno par dana, domaći igrač. I eto, to je to u ovom trenutku što se tiče prvog tima. 12. septembra odlazimo u Kinu na 7 dana, gdje ćemo u Chongqingu igrati prestižni turnir sa dve CBA ekipe, Šangajom i Shenzhenom, i također će učestvovati Zlatibor iz Čajetine na tom turniru. Tu ostajemo do 19. Imamo neku ponudu da možda i produžimo taj boravak za još jedan turnir, ali o tom potom vidjet ćemo da li ćemo ostati u Kini do 23. Logično pitanje koje se postavlja je da li će biti dovoljno financije za nešto skromniji roster, jer sredstva iz budžeta grada nisu dovoljna da se igra značajnija uloga u KLS-u. Ja očekujem da će se klub stabilizovati jako brzo. Mogu da kažem da se klub već stabilizovao što se tiče nekih stvari i samo grada. Bitno da smo krenuli sa treninzima. Finansijska situacija je također ide ka boljem. Odlazak u Kinu donosi finansijsku benefit klubu. Tako da očekujem da je uz pomoć grada, gdje smo i sa gradonačelnikom imali njegovu veliku pomoć u samom ovom prevazilaženju ove krize, tako da očekujem da ćemo imati jednu dobru i uspješnu sezonu. Definitivno ove godine imamo Spartak koji je svojim ulaganjima iznad svih ostalih klubova u ligi, tu je Zlatibor, još nekoliko klubova koji su standardno u vrhu, mi ćemo dati sve od sebe da pokušamo da budemo što bolji ove godine, da ne obećavamo puno, da ćemo biti među prve tri ekipe, ali sigurno daćemo sve od sebe da kući bar pobeđujemo što više utakmica, pa i da iznenadimo ih na strani. Definitivno imamo tri jako dobra stranca koje očekujem da će uz Filipa Đura napraviti ozbiljnu razliku odnosno na konkurente. Tako da, eto, očekujem, rekao sam malo prije, jednog dobrog startnog centra koji će doći i koji će nam sigurno pomoći da ambicije možda budu malo veće nego što su u ovom trenutku.
Start Košarkaške lige Srbije zakazan je za posljednji dan septembra, kada će igrači Metalca gostovati u Leskovcu.